Antonio Rukavina. Njegova izuzetna karijera, dugogodišnja, govori mnogo o tom njegovom kvalitetu. Evo Muzhikova. Muzhikov za Despotovića. Njegov udarac 1-0 vodi Astana. Kakav gol je postigao Đorđe Despotović. 1-0 vodi Astana. U 38. minutu, rekao sam već, a i pogledajte izraz lica Nikole Rakovića. Kako je opasan Đorđe Despotović. Nevjerovatan igrač. Nevjerovatan igrač. I sada će biti izuzetno teško, da ne kažem nemoguća misija da se ovaj rezultat preokrene. Pogledajte ovdje, Muzhikov, pa Petar Rukavine, pa Muzhikov za Despotovića. Možda je mogao bolje Giljan da interveniše, mada je lopta odskočila. Ovdje Rukavina aktivno učestvovao u akciji kroz noge Muzhikova, odnosno kroz noge je Muzhikov provukao taj pas Nediću, a Despotović se fenomenalno okrenuo i savladao Giljana, koji Tomko. 2-0. I vidjeli ste koliko je Astana u stvari kvalitetna ekipa, kako jednostavno dobro sakriju na koju stranu će akcija. Vidjeli ste su tri puta centrirao, radio je to kako treba. Udarac Despotovića je uspio da odbrani Giljan, ali ovaj drugi Muzhikov jednostavno nije mogao. Muzhikov je veliki majstor i vidjelo se to kako je pokupio ovu loptu, ovaj otpadak, i kako je smjestio mrežu za 0-2. Sad ostaje da se vidi da li Sutjeska ima snage da, kažem, dođe do tog počasnog gola.